Frontalna zona koja je u našoj zemlji uslovljavala padavine polako se premešta ka istoku. U večernjim satima i tokom noći očekuje se postepeni prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Danas najtoplije na jugu Banata s temperaturom do 22 stepena. Temperature su iznad prosječnih vrednosti za ovo doba godine. I narednih dana toplo, s češćim na oblačenjima, mestimično s kišom. U Srbiji promenljivo oblačno, mestimično s kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom. Uveče i u toku noći prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Najviša dnevna temperatura od 12 stepeni na severozapadu zemlje do 22 stepena na jugu Banata i u centralnim i južnim predelima.